Evo daje se zadacima, imamo sada ovako jedno kolo i treba odrediti ekvivalentnu otpornost između ove dve tačke. Pa sad, znači treba da posmatramo onda ovo kolo. I uvijek gledate čvorove, znači kod čvorova zapravo vidite šta je redno, šta je u paralelnoj vezi. Evo ovo mogu vidjeti da je u jednoj vezi, ova dva mogu vidjeti u paralelnoj vezi. Znači mogu zamisliti da mi ovdje sada plus, a da mi je ovdje minus i da će struje ići ovako. Jedan deo ode tu, jedan deo ode vamo, drugi deo ode tamo, drugi deo ode vamo. I vidim kroz ova dva bi išla ista struja, tako da R2 i R3 je u paralelnoj vezi. I još jedino što mogu da vidim jeste da su R6 i R7 u paralelnoj vezi, jer s ove strane ove tačke su na istom potencijalu i s ove strane su na istom potencijalu. Tako da razlika potencijala je ista i onda na istom su naponu. Tako da, R2, 3 jednako je R2 plus R3. I to je 3 plus 2. I to je 5 ohma. A onda imamo paralelnu vezu. U paralelnoj vezi 1 kroz R6, 7. To je jednako 1 kroz R6 plus 1 kroz R7 i onda ovo to malo razvojiti, dobijete R6-7 jednako je R6 puta R7 kroz R6 plus R7. Znači kad imate dva paralelno vezana otpornika, gori pomešate, dole saberete. I to je 12 puta 5 kroz 12 plus 5 je 17. To je 3,52 ohma. E sad, imamo sljedeće kolo. Znači ovdje mi je tačka A. Tu mi je R1. Ovdje je taj čvor. E sad, ova dva su se spojila u jedna i to je gore R2, 3. Tu imam R4. I onda ova dva su se spojila paralelno. To je R6-7. I onda ovdje su im, ovo im je zajednički čvor i ovo im je zajednički čvor. I tu imam R5. I ovdje im je tačka B. E sad ovo R7 odnosi se na ovo gore tu. E sad, ono što mogu vidjeti jeste da samo mogu raditi paralelnu vezu ova dva, zato što ostalo ne vidim da bi mogla biti ista struja, a ova dva su u paralelnoj vezi jer s ove strane su na istom potencijalu i s ove strane su na istom potencijalu, na istom su naponu, tako da ova dva je paralelna veza. I onda R2, 3, 4, znači gore se oni pomnože, a dole se saberu. R2, 3 sam dobio da je 5 puta R4, 6 kroz 11. I ja dobijem da je to 2,72 ohma. I onda ova dva su se spojila paralelno. Ja da tu imam tačku A, ovo mi je R1. Ova dva su se spojila, to je R2, 3, 4. Tu je R5. Tu je R6, 7. E sad ovo tu više nije čvor zato što tu se ne bi račvala struja. I sad ovdje kad bi opet stavio plus, a ovdje minus, struja bi išla ovako. Jedan deo otišao bi tu, drugi deo otišao bi vamo. I onda mogu vidjeti da ova dva su redno vezana zato što kroz ova dva prolazila bi ista struja. I onda ova dva su redno vezana. I onda to je R2, 3, 4, 5 jednako je R2, 3, 4 plus
R5. To je 2,72 plus R5 mi je 7 i to je 9,72 ohma. Znači ova dva su redno vezana i onda ostane mi ovako, ili imam A, tu mi je R1, tu mi je ova tačka, ovo mi je R2, 3, 4, 5 i onda ovdje imam R6, 7 i onda mogu vidjeti da su ova dva paralelne veze jer s ove strane su na istom čvoru i s ove strane su na istom čvoru, na istom potencijalu, tako da ovo dva to je u paralelnoj vezi. I onda imam da je R2, 3, 4, 5, 6, 7 jednako R2, 3, 4, 5 puta R6, 7 kroz R2, 3, 4, 5 plus R6, 7. To je 9,72. Ovo je 9,72 puta R6, 7 je 3,52 kroz 9,72 plus 3,52. I ovo izračunate, dobijete da je to 2,58 ohma. I onda šta mi je ostalo na kraju? Ovdje imam tačku A, ovdje imam R1. I ova dva su spojena zajedno i ostane mi samo R2, 3, 4, 5, 6, 7 i tu mi je tačka B. I onda ovo je redna veza, redno su spojeni, onda RAB jednako je ovo plus ovo. R1 plus R2, 3, 4, 5, 6, 7, to je, R1 je 9, plus 2,58, dobijete da je to 11,58 ohma. Hvala što ste gledali, vidimo se u sljedećem zadatku.